Bad Z u Vilbon, Štajerskoj, 22 km od Graca. Baš lijepo izgleda, fina je priroda. Veliko je jezero, iako je još uvijek jun, baš fino izgleda. Stvarno lijepo. Tamo crkva. Za sad se ulaz ne naplaćuje, ali se valjda naplaćuje. Tako fino je. Ima dosta hlada. Za sada nije gužva, ali možda kad bude sezona. Ćao!